Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je na konferenciji za novinare da srpska vlada ne može da podrži rezoluciju o Srebrenici i dodao da je ipak spreman da ode u Srebrenicu i time oda počast muslimanskim i bošnjačkim žrtvama. On napominje da predlozi rezolucije koje dolaze sa strane nisu doprineli pomirenju u regionu, već su samo rasplamsali strasti. Srbija može uspeći da se izbori sa namnoženim problemima, rekao je premijer, posebno apostrofirajući najavu Mađarske da podigne zid prema Srbiji. Mnogo nam se problema skupilo i da je samo jedan od tih problema, bilo bi mnogo, a kada ih se skupi ne desetak, već desetine, postavlja se pitanje možemo li da se izborimo s time. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić uručuje danas predstavnicima 21 nevladine organizacije ugovore o finansiranju projekata u oblasti održivog povratka i opstanka na Kosovo i Metohiji ukupne vrednosti blizu 16 miliona dinara. Na svečanom uručenju ugovora Đurić je rekao da našu borbu za Kosovo i Metohiju ne može da nosi samo jedna država i jedna vlada, već da mora biti borba celog društva da bi bila uspešna. U tom pogledu, dodaje Đurić, veoma je važna saradnja sa nevladinim organizacijama koje pomažu u rešavanju brojnih problema naših ljudi na Kosovu i Metohiji i uspostavljanju njihovih prava. Elektrodistribucija obaveštava da će zbog najavljenih radova sutra u Staroj i Novoj Pazovi dolaziti do isključenja struje. U Staroj Pazovi od 8 do 14 časova bez napona će biti parna strana Svetosavske ulice od broja 34 iz grada suda. Također, 20. juna od 8 do 14 časova zbog radova bez struje će u Novoj Pazovi biti trafostanica Konex. U Žitopromet Mlimpeku u Staroj Pazovi u toku su prijem i otkup uljane repice i ječma, a krajem meseca počeće i otkup pšenice. Po rečima Stevana Babina, rukovodioca komercijale poljoprivredne kulture, će se otkupljivati po formiranim cenama na tržištu i isplata će biti odmah. U Mlimpeku su tehničko dobro opremljeni za skladištenje uljene repice, s tim što posao teče sporije zbog specifičnosti zrna. Uporedo sa prijemom pomenutih žitarica protiče i otkup prošlogodišnjeg roda kukuruza po ceni od 15,8 dinara za 1 kg. U osnovnim školama će danas biti objavljeni rezultati, preliminarni, a do 25. juna će biti poznati i konačni rezultati završnog ispita. Prema kalendaru upisa 26. i 27. juna sledi predaja popunjene liste želja sa odabranim školama, smerovima gimnazija i obrazovnim profilima. Raspored učenika po školama, smerovima gimnazije i obrazovnim profilima je 5. jula, dok je prvi upisni krug u srednje škole 6. i 7. jula. Ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić iz Stare Pazove danas je učenicima završnih odeljenja podelila diplome i nagradila svoje najbolje đake. Za đaka generacije proglašena je Kristina Hric, koja je u prethodne 4 godine svojim radom i trudom postizala uspehe na brojnim takmičenjima, a sportista generacije je mladi kapitan odbojkaškog tima Nenad Paravinja. U znak sećanja na Stelu Gundelj danas i sutra, treću godinu za redom, folklorni ansambl Dukat i prijatelji iz nekoliko kulturno-umetničkih društava organizuju u Staroj Pazovi Steline dane. U subotu će se prijateljski nadigravati tri gostujuća ansambla Kud mladosti iz Nove Pazove, folklorni ansambl Vila iz Novog Sada i gradski folklorni ansambl Kulturnog centra iz Novog Pazara i kao domaćin folklorni ansambl Dukat. Najavila je Svetlana Rudić, umetnički direktor ansambla. Na ovoj manifestaciji u Stelino ime bit će prikupljeni dobrovoljni prilozi za nabavku manjeg aparata, uređaja ili pomagala za Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi. Večeras prvog dana memorijala u holu pozorišne sale otvorena je izložba sa 34 likovna rada pod sloganom Suncokret Stelin cvet. Učenici muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume u izdvojenom odeljenju u Staroj Pazovi sinoć su u holu pozorišta održali svoj koncert na kraju još jedne uspešne školske godine. U programu su se predstavili samo neki od 30 učenika ove škole od 1. do 6. razreda koji su svirali razne kompozicije od klasike do džeza preko narodnih pesama na klaviru, violini, harmonici i flauti. Mnogi su učenici postigli zapažene rezultate na republičkom takmičenju, a ovaj javni nastup je samo deo onoga što su vežbali u prethodnom periodu. Direktorka škole Vesna Gula je izjavila da u Staropazovačkoj opštini postoji velika zainteresovanost dece za muziku, da će od sledeće godine biti oko 60 đaka i da im veliki problem predstavlja nedostatak adekvatnog prostora i za sada su u prostorijama škole Pinki gde svakodnevno rade.
U subotu oko 14 časova kod restorana Venecije u Starim Banovcima organizovan je doček regate Vode Vojvodine. Doček organizuju mesna zajednica Stari Banovci i turistička organizacija opštine Stara Pazova. Za sve posetioce biće upriličen kraći kulturno-umetnički program. Ovom prilikom biće organizovan obilazak Muzeja savremene umetnosti i crkve u Starim Banovcima. Sedma regata pod zastavom Vode Vojvodine održit će se od 20. juna do 1. jula i obeležit će nizvodna i kanalska plovidba po Sremu, Banatu i Bačkoj. Zaljubljenici u krstarenje ravnicom imaće ove godine priliku da u 12 dana plove duž čak 425 km Dunavom, Tisom, Banatskim i Bačkim kanalima. A vreme sutra umereno do potpuno oblačno i svežije sa kišom i pljuskovima. Kasnije posle podne prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura oko 14 stepena, maksimalna dnevna oko 22 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenje.